Pre nekoliko godina Hrvati su sagradili terminal za tečni gas na ostrvu Krku za američke dobavljače. To je trebalo da pomogne Hrvatskoj i Mađarskoj kako bi smanjili zavisnost od ruskih prodavaca gasa, pre svega od Gazproma, ali stvari nisu išle sasvim po planu. 28. aprila tečni gas iz Novateka, proizveden u ruskom Jamal LNG-u, stigao je na terminal u Krku. Isporuku je izvela kompanija Shell, koja ima 20-godišnji ugovor sa ruskim proizvođačem Novatekom. Kompanija je preuzela gas iz belgijskog Zeebrugge, gde Jamal ima bazu za pretovar LNG-a, a isporučila ga je Hrvatskoj. Na ovaj način Shell je pod sobom stavio i Mađarsku, koja također voli da izjavi kako želi da se odrekne ruskog gasa. Prošle godine holandska kompanija potpisala ugovor sa mađarskim državnim MBM-om o snabdevanju 250 miliona kubnih metara LNG-a kroz hrvatski morski terminal na period od 6 godina. Uglavnom Shell ima pravo da proda svaki LNG koji želi Hrvatima, ali ova situacija baca sumnju na osnovnu ideju stvaranja terminala na ostrvu Krku. Postoji još jedna strana ove medalje. U stvari, Novatekov gas će se takmičiti sa Gazpromovim u Hrvatskoj, mada ne namerno. Dakle, bez obzira na to koliko kompanija pokušava da se pretvara kako među njima nema borbe, sve dok Novatekov LNG odlazi u Europu, bit će situacija koja se smatra konkurencijom.